Poštovana braćo i sestre, imam čast i zadovoljstvo u ime džematskog odbora ove džamije i ovoga džemata i u svoje lično ime da vas poselamim islamskim pozdravom. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. U isto vrijeme izražavamo svoje zadovoljstvo što ste došli na ovaj današnji mevlud i molim Boga da vas nagradi da od današnjeg mevludskog programa i prigodnog predavanja imanemo svi ako Boga korist i veliku pouku. Ja se nadam ako Boga da će na današnji naš mevlud doći naš glavni imam Efendija Provolac. Zahvaljujem se i našem kolegi imamu iz Vrsa Mires Efendiji koji će ako Bog uzeti učešće u našem programu i na taj način donijeti ovome današnjem našem sjećanju na 10 godina od otvorenja ove džamije. Posebno nam je drago što se na naš poziv odazvao naš današnji gost. Nama dragi gost koji nas je uvijek posjećivao, profesor Hafiz Ali Efendija Meftić, koji će imati čast da po završetku mevludskog programa održi prigodno predavanje. Mevludski program će izvesti omladina ovog džemata, sjećajući se ako Boga otvaranja ove džamije 18. augusta 1991. godine. Ovo obilježavanje je postala tradicija i mi ćemo ako Boga da i dalje slijedimo ovu tradiciju kako ovaj džemat ne bi zaboravljao svoje vrijednosti i svoje vrijedne datume. Molimo Allah Đelešanu da nas Allah nagradi ako Boga za ovaj trud koji smo danas učinili i mi i vi. I ako Boga uz slušanje mevludskog programa bit ćemo zadovoljni, a ako Boga i Allah Đelešanu će biti zadovoljan sa ovim današnjim skupom. Slatko svi da Allah vićemo, od žalosti
Ti nikada ne možeš na namaz otići, tako nećeš nikad u džennet unići. Pričaš da si mu'min, a ezan te zove, svakog dana izmišljaš ti razloge nove. Svukud prispet možeš i svukuda prođeš, džamija te zove da i u nju dođeš. Hayya alal selah, to muezin viče, požuri na namaz, hej ti prolazniče. Prolazan je svijet, pa i sve na njemu, iz prošlosti, brate, uči se na svemu. Koliko je Husa i Hasana bilo, isto koji tebi i njemu se htilo, da sakupljaju novac, da bogati budu, ništa to ne vrijedi na strašnome sudu. Hayya alal selah, to muezin viče, dođi i spasi se i slavi vjerniče. Da sve drugo lako ti vremena nađeš, propuštaš li namaz, dublje u grijeh zađeš. Za šetnju kafanu ti vremena imaš, kockaš i vrijeđaš, grijeh nase primaš. Ne bojiš se Boga, ne čuješ ezana, ko to čini, brate, ostaje bez imana. Pejgamber je temad sobom naredio, u emane strogi to nam ostavio. Kad čujete ezan, nek svak tamo kreće, ko ne htjede šefat, nikad odmah neće. Samo će drznici kod kuće ostati, koja mu'min mora pred Allaha stati. Na poziv ezana, ko se ozvat neće, propao je zauvijek, ostao je bez sreće. Džamije su kuće, Allah najdraže, na seždi je sreća, to ti hadis kaže. Ti namazom svojim drugima se kaži, molitva sa sežde o najviše važi. Slušaj ovaj savjet, dobri brate mio, nemoj da bi više namaz propustio. Kad začuješ ezan, odmah kreni tamo, muezin te zove, hodi brate vamo. Ovaj svijet, brate, bit će i proći, svakom će nam, brate, smrtna čaša doći. U džamiji svojoj traži sebi spasa, džamija je, brate, naša prva kasa. Treba da se bojiš svemogućeg Boga, boj se i čuvaj se od grijeha toga. Kad muezin viče da te Bogu zove, ne zapadaj, brate, u grijehe novi. Abdest uzmi, kreni u džamiju svoju, idi kuda hoćeš, pa u bilo koju. Samo nemoj, brate, kod će ostati, teško je za namaz Bogu dževap dati. Allahu Allah, Allahu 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 Allah, dragi Bože veliki, stvoritelju jedini, u samoći drug si moj, iskreni rob ja sam tvoj, u samoći drug si moj, iskreni rob ja sam tvoj. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Samo tebe ja molim, tebe jednog ja volim, oprosti mi Bože moj, iskreni rob ja sam tvoj, oprosti mi Bože moj, iskreni rob ja sam tvoj. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allahu Allah. Samo tebi robujem i zbog tebe bolujem, uzvišeni Bože moj, iskreni rob ja sam tvoj, uzvišeni Bože moj, iskreni rob ja sam tvoj. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allahu Allah, Allahu Allah,
Allahu, Allahu, Allah. Svegom lista, sveko sam, jarka zvijezda, roj draguljan, očko dan. Zlatan mjesec iznad Meke zastao, gradu tiho, smirio se, zaspao. Kad bi znale neke lije šta će bit, kog će najka ove noći zadojit. Kakav dar će ljudskom rodu Allah dat, kakva svjetlost iz Meke će počet sjat. Sve bi živo zemlji palo, kliknulo, Allah, Allah, sunce nam se rodilo. Al ne znaju, svi snimaju dubok san, sunca nema, čeka zoru bijeli dan. Noć caruje, sve miruje, dubok muk, spava ptica, spava drvo, zamro zvuk. Te kamina, draga mati, budna je, oči vlažne, ruke digla, mirna je. O majčinske, drage muke, svete se, nagradi, blagi Bože, majke sve. Velike su bolne muke, njih znaju, dobre majke, dok čovjeka rađaju. Amina je ozarena, ko da zna, ko da sluti, kog će donijet voljena. Da će majka miljenika sretna bit, da će noćas odabranog zadojit. Šta je bilo, šta se zbilo u taj čas, jel to pjesma ili radosni blagi glas? Stavte srca, ne kucajte, mirujte, stavte zvijezde, ne trepčite, čekajte. Amina se blago javi, uzdahnu, suza joj se, alen kamen otisnu. Donesenog vidje sina Amina, ko na seđdu da je pao potlima. Ko da ptica širi sjaj, svu tekbiri odjekuju, ja Allah. Hor meleka zikir čini Bogu svom, nebo zemlja zahvaljuje milosnom. Rajska ptica suncu stiže, zaklikta, odvoji se, zlatna zraka zablista. Iznad Meke nestatane, ja Rahim, Bog darova griješne ljude, ja Kerim. U neludskoj noći ugledo je svijet, otvorio usne kao ružin cvijet. I dok zora rana usja
Zar ti brige nemaš? Zašto, dobri oče, ti ne pogledaš? Vidiš koliki sam, ja klanjati ne znam. Ako ne znam budem veliki, je haram. Ti slabo klanjaš, a i majka moja. Mi i naša mati, teška briga tvoja. Zar se Boga ne bojiš, zar straha nemaš? Teško će ti, oče, biti da odgovaraš. Kad zatutni i zagrmi i brda se stanu trest, kad te budu zapitali, gadno ćeš se jedan smest. Što ćeš reći svemogućim za nas djecu, oče ti? Bićeš jedan neveseo i gorko ćeš plakati. Što u mekteb ne šalješ me, da ja učit znam? Ja sam dijete, briga tvoja, zašto te pitam? Kud će duša tvoja prispjet, zar se ne brineš? Kad pred Boga budeš stao, nikud ne možeš. Dok je vrijeme, de se preni, de se probrini. Pobrini se, oče dragi, o dječjoj sudbini. Znojit ćeš se, mučit ćeš se, dobro oče znaj. Niti ćeš znati za početak, a niti za kraj. Kada oči ti zatvoriš i kad umreš ti, puno ćeš se, dobri oče, u kaburu kajati. Komu će ti jasin slati i fatihu učiti? Kako ću se jadan, ne znam, tebe, oče, sjetiti? Dobro slušaj ove riječi, dragi oče i mati. Allah će vas za mene pitat, evo oče, javljam ti. Što je fajda od imetka i od svega tvog? Što sam neznan ja ostao, kaznit će te Bog. Što tad vrijedi pred Allahom sve što imaš ti? Biće bola i uzdaha, ti ćeš gorko plakati. Tad kajanju nema mjesta, dobro oče znaj. Pobrini se za nas djecu, pa zasluži raj. Ako želiš našu sreću, dobri oče ti, zagrni der te rukave, pođi stalno klanjati. Pokaži nam, nauči nas, što ne znamo mi. Zasniće nam dom sa srećom, bit ćeš sretan ti. Je kod Rabba, Allah, ašiku se dopada, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, kad se srce razbije, duša okol razbije, aman Allah, duša okol razbije, Allah.
si svjetlost ummetu veliko i umutri mnogome si pomogo. Mučenome pomagač da si i drugoga sačuvati rada si. Na srčanu ranu svaku vidiš ti, na svijetu što godina car si ti. Koji traži da ga vatra ne gori, neka srce salavatom napuni. Život ih je mnogi krvno prevario, šeitan im je teške muke pripremio. Svoju prvu dužnost vršit nisu htjele, postadoše osobe i suviše smjele. Morale bi znati majke svijetu dužnost, jer odgoj djeteta života je nužnost. Čovjek je stvorenje, Bogu najmilije, njegovu će majku vidat najstrožije. Čime ga je hranila, čime odgojila i kako je dijete za život spremila. Sve što majka radi, to dijete vidi, ako što ne velja, nek se majka stidi. Kad pred Boga dođe i pitana bude, mnogo našoj majci dječak će da sudi. Čast je majka biti i dijete roditi, a još veća čast je dijete odgojiti. To vjera zahtijeva i to Allah traži, nikakav ti izgovor majčice ne važi. Da se trgni majko, slušaj ove riječi, meni te je žao, moje srce dječi. Kad pred Boga dođeš, šta ćeš tada reći, slab je odgoj djeci, tvoj grijeh najveći. Pređa ti je bila kahla i mahala, nego tvoja djeca koja nisu znala. Nisi znala učit, molit se Bogu, teško tebi, majko, pomoći ti ne mogu. Na suđenom danu, kad se iskupimo, da pred Bogom javno račun položimo, bit će jada, majko, na oba dvije strane, na tvoju će dušu veliki grijeh da padne. Probudi se, mati, dok je zalno vrijeme, dok te nije smrtno oborilo vreme. Spasi se od vatri i od džehennema, za slab odgoj djeci, da bi spasa nema. Kad pjesmicu ovu čuješ, majko mila, djeca su te tvoja dobro podsjetila. Šta će biti s majkom, što neće da čuje, to ti, majko, tvoje dijete poručuje. Primi ovaj savjet, mila moja mati, kijametskog dana pred Boga će stati. Biće gorkih suza i bolnoga plača, ali nikud pobjeći ispod Božjeg mača. I milosti hitajmo, ko bulbuli pjevajmo, Allah, Allah recimo. Ko bulbuli pjevajmo, Allah, Allah recimo. Ime Allah veliko je, koga sluša razumije. Ime Allah veliko je, koga sluša razumije. A mu'mina puto je, Allah, Allah recimo. A mu'mina puto je, Allah,
veće stihove, Allah su mu sve želje, ugledati mu lice, Allah, Allah recimo, ugledati mu lice, Allah, Allah recimo. Milosti ti njegove, od svakoga milosnika najbolje. I ko tebe vazda plačem spominje, i ko tebi sadika ne robuje. Molimo te njihovije hurmetom, svakog tvoga milosnika šerefom. Milosti ti Muhammeda tvojega, nas garibe ne udalji od njega. Ti si kader oprostit nam grehote, a pokri nam, dragi Bože, sramote. S robovima dobrima nas udruži, a za grijehe nas ti Bože ne ruži. Tvojim tebe milosnikom molimo, vazda rahmet mi od tebe tražimo. Dragi Bože, nemoj da smo davni, na udovu vi recite amin. Mi smo umet milosnika Božjega, da je Božji rahmet na nas svakoga. Od muslima Allah razni neka je, muslimanu Božje dobro svako je. Koji traži da ga vatra ne gori, neka srce salavatom napuni. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Aşık-ı iskreni, dođi Allahu čitni. Aşık-ı iskreni, dođi Allahu čitni. Društvu hakka pristoji, Allahu čitni. Društvu hakka pristoji, dođi Allah. Subhanallah, Sultanallah, bolu svakom rijek je Allah. Subhanallah, Sultanallah, bolu svakom rijek je Allah. Pravo putem idemo, srcem mi traktaremo. Pravo putem idemo, srcem mi traktaremo. Da Allaha molimo, dođi Allahu čitni. Da Allaha molimo, dođi Allahu čitni. Subhanallah, Sultanallah, bolu svakom rijek je Allah. Subhanallah, Sultanallah, bolu svakom rijek je Allah. Kapija se otvara, prav od krivog rasta.
rastavlja, kapija se otvara, prav od krivog rastavlja, tajne se otvaraju, dođi Allah učiti, tajne se otvaraju, dođi Allah učiti. Subhanallah, Sultanallah, volu svakom lijek je Allah. Subhanallah, Sultanallah, volu svakom lijek je Allah. Sa hakom se družimo, sa rahmetom sretnimo, sa hakom se družimo, sa rahmetom sretnimo, što volimo stignimo, dođi Allah učiti, što volimo stignimo, dođi Allah učiti. Subhanallah, Sultanallah, volu svakom lijek je Allah. Subhanallah, Sultanallah, volu svakom lijek je Allah. Oku našem daje nur, srcu našem veselje. Oku našem daje nur, srcu našem veselje. Što zatražiš dobit ćeš, dođi Allah učiti. Što zatražiš dobit ćeš, dođi Allah učiti. Subhanallah, Sultanallah, volu svakom lijek je Allah. Subhanallah, Sultanallah, volu svakom lijek je Allah. Potrudi se dervišu, na sunnet paziti. Potrudi se dervišu, na sunnet paziti. Muhammedov ummeti, dođi Allah učiti. Muhammedov ummeti, dođi Allah učiti. Subhanallah, Sultanallah, volu svakom lijek je Allah. Subhanallah, Sultanallah, volu svakom lijek je Allah. Zase znala, ali oprostiti ja vam neću, što ste mene vi rodili, što ste mene vi bez znanja i bez vjere ostavili. Doći ćete vi pred Boga, a vi šalom to držite. Teški grijeh uradiste, a Boga se ne plašite. Preče ništa nije bilo, nego dijete odgojiti. Sevabnije ništa nema, nego vjerom okititi. Abdest uzet, namaz klanjat, to ja majko moram znati. To je sveta vjerska dužnost, dobra majko tu zapamti. Zanesete život majko, ti zapade u neznanje. Malo slušaš, malo učiš, svakog dana znaš manje. Uzmi mene ti za ruku, u džamiju odvedi me, kao čistim svojim mlijekom ti islamom zadoj me. To je majko dužnost tvoja, vjeruješ li dragog Boga? Propustiš li ovo majko, stidit ćeš se roba svoga. Prođ se pića i zabave, prođ se sela i govora. Smrt je majko taj musafir, što i tebi doći mora. Ko odgoji svoju djecu, da korisni ljudi budu, neće biti neveselo na strašnom Božjem sudu. Pogledaj mi, majko moja, da li ti je mene žao? Svemogući i dobri Allah veliki je dragulj dao. Neznanje mi dušu mori, slabo si me odgojila. Ja klanjati, majko, ne znam, što me nisi naučila. Svašta znade, majko, raditi, ali učiti posve malo. Šta je tebi, dobra majko, zar ti nije do tog stalo? Zar si i ti bez imana, ne plašiš se zase mati? Griješnik si težak, majko, ovo moraš znati. Kad zauči ezan, majko, ti poslove svoje radiš. Stani, majko, pa poslušaj.
Nemoj, majko, da se šališ. Ti si majko mumintina, u džamiju odmah hajde. Prolazan je ovaj život, od nje slavu ima fajde. Djeca će mi to vidjeti, pa će tebe zapitati, kuda ćeš to, majko naša, trebala bi djeca znati. Svu za ruku djecu uzmi, u džamiju njih povedi. Tako majka među djecom kao pravi pastir vrijedi. Brate, kaži bratu svom, Gospodaru svih svjetova, Rabbu jedinom, Rabbu jedinom. Gdje je, brate, tvoj Gospodar, gdje je njegov dom? Okreni se, dragi brate, svuda stoji on, svuda stoji on. Da on čuje, da on vidi kad je dan i noć, on sve čuje. Jednog jedinog, on pretvara kamen drvo u najmanji prah. Zato, brate, srcem kaži Allah, hak Allah, Allah, hak Allah. Sada poslušamo predavanje našeg gosta, Hadži Hafiz Halil Efendi Mehdića, pa bujrum Hafiz Efendija. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Poštovana braćo i sestre, assalamu alaikum. Zahvalnost uzvišenom stvoritelju Allahu dželle šanuhu na svim ni'metima i blagodatima koje uživamo kao njegovi robovi. Allahu dželle šanuhu poseban hamd i šukr činimo što nas je poživio i proživio u dini islamu. Zahvaljujemo mu što smo se danas ovdje okupili u ovoj njegovoj kući da bismo uz učenje Kur'ana Kerima, uz donošenje salavata na posljednjeg Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i uz nekoliko riječi o našoj uzvišnoj vjeri, da bismo oživjeli naša srca, da bismo povećali i pojačali naše vjerovanje, jer moram spomenuti jedan hadis i šerif koji prenosi ugledni ashab Enes radijallahu anhu, a kojeg bilježe Buharija i Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Thalathun man kunna fihi wajada halalata al-imani", kod koga se nađe troje, tri stvari, tri osobine, osjetit će slast vjerovanja, odnosno slast svoga imana. En yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Na prvom mjestu da mu Allah i njegov poslanik budu draži od svega na ovome svijetu ili bilo čega drugome na ovome svijetu. Va en yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Na drugom mjestu ko bude volio čovjeka, insana, mu'mina, samo radi Allaha i ne radi čega drugoga, također će osjetiti slast imana i slast
وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ انقذه الله منه كما يكره أن يلقى في النار. I da mrzi da se vrati u kufur, u nevjerovanje, nakon što ga je Allah spasio od toga nevjerovanja, kao što mrzi da bude bačen u vatru. To su te tri osobine, to su ta tri svojstva ili tri stvari koje ukoliko jedan Allahov rob bude pri sebi imao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah će mu dati da osjeti slast, ljepotu, uživanje u svojoj vjeri, u svome vjerovanju. Mi ćemo se zadržati na svakoj od ove tri stvari. Kao što smo čuli na prvom mjestu, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je rekao da čovjek voli Allaha i njegovog poslanika više od bilo čega drugoga. I zaista, braćo i sestre, ukoliko čovjek ne voli Allaha i poslanika iznad svega drugoga, njegovo vjerovanje i njegov iman nije potpuno. Prisjetit ćemo se primjera Hazreti Omera radijallahu anhu, koji je jedne prilike poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došao i kazao: Allahov poslaniče, draži su mi i od roditelja moje i od djece moje i od svega na svijetu osim mene. A poslanik alejhi samo kaže: Omere, upotpuni svoj iman, svoje vjerovanje. Dok ti ja ne budem draži i od roditelja tvojih i od djece tvoje i od svega što je na svijetu i od tebe samoga, nećeš vjerovati potpunim vjerovanjem. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže: Allahov poslaniče, od sada si mi draži od svega nabrojanog, pa i od samoga mene. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Al-ane ekmeltel imane ja Omeru, sada si upotpunio svoju vjeru i svoje vjerovanje o Omeru. Braćo i sestre, ako se malo vratimo u historiju, među prvu generaciju muslimana, među ashabe, pa i one koji su kasnije došli, vidjet ćemo kolika i kakva ljubav je izbijala prema Allahu i prema njegovom poslaniku od strane tih ljudi. Vidjet ćemo kako su ti Allahovi robovi bili spremni sve žrtvovati i ono što im je najdraže i sami sebe za Allaha i za njegovog poslanika. Na kraju poslanik sallallahu alejhi ve sellem je, kako Allah kaže: En-nebiju evla bil mu'minina min anfusihim wa azvajuhum ummahatuhum. Vjerovjesnik je mu'minima preči od njih sami. I bezbroj je primjera, daleko bi nas odvelo kad bismo ih navodili, kako su ashabi znali iskazivati tu svoju ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Do te mjere su iskazivali ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da su, braćo i sestre, u ljutim bojevima, kada se boj vodio protiv dušmana islama, ashabi znali nametati svoja tijela da bi zaklonili tijela poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da su podmetali svoje ruke i fatali svojim rukama sablje i mačeve da bi se čuvali mubarek tijelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Najilustrativniji primjer je primjer sa Ebu Duđanom radijallahu anhu, jednim velikim i uglednim ashabom, koji je upravo ovako, namećući i podmećući svoja tijela, zaklanjajući pejgamberovo tijelo, bio spreman da se desetine tih strelica odapeti iz mušičkih lukova nazabija u njegovo tijelo. I kad tijelo nije moglo više izdržati, i kad je pao na zemlju kao šehid, i kad je poginuo na Allahovom putu, u tom grču, u tom bolu, kažu oni koji su ga vidjeli, skupio se je. Ali njegovo tijelo je ličilo jednom ogromnom ježu koji ima puno onih bodljika. Njegovo tijelo je bilo toliko načičkano sa tim strelicama koje su pogađale njegovo tijelo, da ne bi koja slučajno pogodila tijelo pejgambera sallallahu alejhi ve sellem.
Vidite ljubav i prema poslaniku od strane ashaba. Ili primjer Ebu Teubana radijallahu anhu, jednoga sluge oslobođenog roba kojega je poslanik alejhi salatu vesselam kupio da bi ga oslobodio i pustio mu je na volju da ide u svoj rodni Jemen ili da ostane kod njega. Možete zamisliti šta za jednoga čovjeka znači kad postane slobodan nakon što je bio u zatvoru, a još gore nakon što je bio rob. Šta znači za jednoga takvog čovjeka? Da ide svojoj kući, da ide svojima. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavlja mu na volju da ostane ili da ide i on odabire da ostane kod poslanika. I proveo je čitav svoj život kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali što sam Ibn Taubana spomenuo radijallahu anhu? Spomenuo sam ga zbog toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike primijetio na njemu tugu, zabrinutost, žalost. Pa je to začudilo pejgambera alejhi salatu vesselam i pitao ga je: primjećujem na tebi tugu na tvom licu, Ibn Taubane, šta je to što tebe muči? A on kaže, Allahu poslaniče, ti ponekad, kaže, odeš nekud, pa te duže ne vidim. Pa te se poželim, kaže. Pa mi na um padne, ja i ako budem u džennetu, ti ćeš biti u nekim visokim stepenima i bojim se da neću biti s tobom, pa mi to teško pada da i na onom svijetu ne budem sa tobom. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobiva od Allaha dželle šanuhu ajet koji je objavljen u suri Nisa, gdje se kaže: men yuti Allaha wa rasula faulaika an'ama Allahu alejhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Oni koji budu pokorni Allahu i njegovom poslaniku, to su oni koje je Allah blagodatima svojima obasuo i to su oni koji će u džennetu biti sa vjerovjesnicima, sa šehidima, sa istinoljubcima i sa ostalim dobrim Allahovim robovima. Pa hasuna ulaike rafiqa, a kako je to divno društvo, kaže Allah dželle šanuhu. Dakle, svima nama je na neki način nadoknada je moralna satisfakcija da mi, bivši pokorni Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ćemo inšallah biti u njihovom društvu. Ili kada bi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto uradi ili naredi da se uradi ili nešto zabrani, ashabi se nisu plaho mislili hoće li to uraditi ili neće uraditi. Pa imamo priliku čitati u jednom hadisu kad je jednom ashabu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na njegovom prstu vidio zlatni prsten kod muškarca. A znamo to i učili smo da je muškarcima zabranjeno nositi zlato i svilu. Pa kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na prstu toga ashaba vidio zlatni prsten, tražio je da pruži ruku, pružio ruku, on mu je skinuo prsten i bacio ga. Nakon što je poslanik otišao, oni prisutni su rekli da to može, uzmi sad. I da je uzeo, ne bi se ogriješio, jer mogu je uzeti, staviti tuđe, prodati, dati nekome i tako dalje. A samo da ne međi, da ne nosi na prstu. Međutim, on kaže, zar da ja uzmem ono što je Allahov poslanik bacio? Vidite, spremnosti da se slijedi poslanik, spremnosti da se voli poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A mi nekom od naših braća muslimana kad kaže pa haram je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio nošnju zlatnoga prstenja zlata, inače muškarcima, a on kaže, pa cura mi kaže poklonila, i kaže, to mi je uspomena od žene, kaže, zaručio ja ženu i ona mene zaručila i tako dalje. Ili to mi je, kaže, uspomena od ovoga ili od onoga. Napravit ćeš, plavo ćeš napraviti Allahu dželle šanuhu, ako poslušaš pejgambera i Allaha dželle šanuhu, ako dadneš prednost Allahu i poslaniku nad prednosti nad hatarom bilo koga ako poslali Allahu dželle šanuhu.
Na drugom mjestu, braćo i sestre, kao što smo čuli, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da će osjetiti slast vjerovanja i onaj koji voli drugoga samo radi Allaha. Ni radi kakvog drugog šičara i ovog svjetskog materijalnog interesa i protjera. A voliti brata muslimana u ime Allaha dželle je velika stvar, ali istovremeno i teška stvar. Teška stvar. Mi se obično volimo zbog nekih sitno-šičarđijskih interesa, zbog nekakvih svjetskih dunjalučkih interesa, mi se pazimo i volimo se i tako. Malo je oni koji se druže i koji se vole lillah, u ime Allaha dželle šanuhu i ne radi čega drugoga. A svako prijateljstvo koje nije u ime Allaha dželle šanuhu, kaže Allah u Kur'anu Kerimu: "Al-ahillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun lil muttaqin." Zaista će prijatelji jedni drugima biti neprijatelji na sudnjem danu, osim onih koji se budu iz bogobojaznosti, odnosno u ime Allaha bojati. A prema tome, ako je moja veza i prijateljstvo s tobom radi nekih šičara, radi nekih interesa, to će se na sudnjem danu pretvoriti u neprijateljstvo. Pretvorit će se u neprijateljstvo. Kako ćemo znati da nam je neko iskreni prijatelj? Odnosno da smo mi nekome iskreni prijatelji? Znaćemo onda ako nam taj naš prijatelj ili ako mi tom našem prijatelju ukazujemo na ono što ne valja i čuvamo ga od onoga, odnosno naređujemo mu ono što je dobro i čuvamo ga od onoga što ne valja. Ako on to prihvata i ako se ne ljuti, odnosno ako ja to prihvatam nakon što mi on ukazuje na moje propuste, na moje mane, onda je to znak iskrenog prijateljstva. Međutim, kako jedan naš kolega, stariji Hadži Hafiz Fuad Efendija Subaš, rahmetullahi alejhi, preselio je, kako je on imao običaj reći: kad sam svijet upućivao na dobro i odvraćao ga od zla, najviše sam tada stekao dušmana. Jer mi smo taki, nažalost, da ne trpimo da nam iko mijenja život koji smo mi upravili i za koji smatramo da je ispravan. I šta se dešava? Dešava se da jedan takav odnos, neiskren odnos, ukoliko se naljutimo zbog ukazane greške, da nas dovodi neuzubila pod onaj kuranski ajet, kad Allah dželle šanuhu kaže stajbila: "Vejda qila lahu taqillaha ahadathu al-izzatu bil-ithmi fa hasbuhu jahannam." A kad mu se rekne: boj se Allaha, boj se bona Allaha, jer Allah nije tako propisao, Allah nije tako odredio, poslanik je postupao ovako, a ti postupaš ovako, a njega još više, kako Allah kaže, obuzme želja za griješenjem. On, da bi pokazao da se ne slaže s tobom i da ignoriše taj tvoj stav, on ustrajava prema tom svom grijevu i nastavlja. Ali Allah kaže: tako mi je vjerska, tako mi je dosta žena. Na trećem mjestu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo da čovjek mrzi da se vrati u nevjerovanje. Nakon što ga je Allah spasio i sačuvao tog nevjerovanja, što ga je izbavio iz tog nevjerovanja, kao što mrzi da bude bačen u vatru. Ko bi od nas volio da ga neko baci u vatru? Niko ne bi volio, jel tako? Svi to preziremo, svi bismo se protivili tome i tako dalje. Istim intenzitetom, istom snagom trebamo da mrzimo naše vraćanje u kufur, odnosno naše vraćanje u nevjerovanje. Međutim, poštovana braćo i sestre, ako pogledamo naše stanje i naš hal u kojem se nalazimo, mi sve više primjećujemo da jedan veliki broj naše braće postupa i ponaša se tako da je sve bliže ovom dijelu hadisa, odnosno da je sve bliže nevjerovanju i sve bliže kufru. Koliko je bilo naše braće ovdje uz ovaj prokleti rat koji je protutnio,
koji su više klanjali i više znali za Allaha Đelešanu nego što sad kroze. Koliko je naših sestri muslimanki bilo spremno i nosilo marame, nosilo duge suknje, pokrivalo se, dok su bile one humanitarne organizacije ili dok su granate iznad glave padale. Kako prestaše padat granate i ne puca više, nema humanitarca, a one brže bolje podnitele pa poskidaše svoje marame. Obukoše suknje razrezane do kukova, obukoše mini suknje, napraviše frizure, ošišaše se na način kako to radi onaj najcrniji sloj koji nam se prikazuje preko televizije i tako dalje i tako dalje. I šta još, braćo i sestre? Zaboraviše na Allaha Đelešanu. Misle da Allah je prevaren, odnosno da je nadmudren. Molili, učili, dozivali, prizivali, klanjali, postili, Allah se uvišli i smilovo. Sad to prošlo, mi mislimo da Allah opet ne može dati svoj tekstiraj. Da opet Allah ne može dati iskušenje. A braćo, oni kojima je Allah dao vid, oni kojima je Allah dao srce i da razmišljaju, svakodnevno gledajući po svijetu, čitajući novine, gledajući televizor, mogu da izvlače zaključke i pouke. Vidite šta se dešava u Tursku. Vidite šta je uzvišenje Allah dao u Tursku. Ili vi mislite da Allah Đelešanu bez razloga odredi na određenom dijelu zemaljskih kugle poplavu, potres, rat, stradanja, ili to je sve sa smišljenim Allahom Đelešanu planom? Onaj turski narod mora zadesiti nesreća. Mora zadesiti nesreća. Zašto mora zadesiti? Zato što turska vlast sada brani djevojkama koje hoće da nose maranu, da mogu ići u školu i na fakultet pokrivene. Imali ste priliku gledati na televiziji, žena koja je pozavršavala škole u Americi, cijelo vrijeme hodala pokrivena, intelektualka. Došla, vratila se u svoju Tursku i narod je izabrao da bude tamo u parlamentu. Pokrivena, fina žena, intelektualka. Šta sljedeće? I vjernica iz škole pozavršavala. Ali njihova vlast kaže ili skinut maram, pa onda ući u parlament, ili ne možeš biti u parlamentu. Braćo i sestre, na što je spala ta Turska u kojoj na desetine i na stotine tih islamskih velikana i sultana je tamo pokopali, koji su slavu islama pronijeli sve do Beča, sve do Francuske, od čitave Severne Afrike, pa Srednje Azije, pa Dalekog Istoka, pa Turske, pa vamo na Balkan i sve do Beča, sve do Francuske, oni su pronosili slavu i moć islama. Koji su bili dika i ponos islamu, do sudnjega dana će ostati takvi. Jedan sultan Fatih, čiju je vojsku pejgamber pohvalio, leži u Istanbulu. Mrtav je doživio da oni koji su ga naslijedili ne dozvoljavaju muslimankama, sestra muslimanka da se pokrivaju, odnosno da ispunjavaju Allahu Đelešanu farz. Što je naš svijet kazao, možeš kako hoćeš, ali nećeš do koje hoćeš. A mi ne možemo čovjeka da prevarimo, da Allaha prevarimo, glavne. Evo, ako nećeš rat, iako Allah ima u svom bogatom arsenalu šta hoće i kako hoće. Nema rata, ali će da zemlje, da će poplavu, da će razne vrste katastrofa i tako dalje i tako dalje. Braćo i sestre, strah me, bojim se da nam uzvišeni Allah Đelešanu ponovo ne stavi iskušenja na naš vrat. Ako pogledamo u što je naš narod sad okrenuo, pa ti ne možeš da shvatiš. Ne možeš da shvatiš. Ko je mogao zamisliti prije 3-4 godine kad su granate sa ovih brda ovdje, od ovih naših komšija u drugom dijelu Lakuša, padale po nama, rušio nam džamije, rušio nam kuće i ne imaš skoro kuće da nije okrenuta granatom ili metkom i našim drugim. Ko je prije 3-4 godine kad su bacali na nas te granate mogao zamisliti da će ti naši muslimani koji su bili u huzuru od njih,
ili će njima ponovo i trošiti svoje pare u crkavicu koju imaju da bi se dole kupali. Da bi svoje kćeri i svoje žene razbuličivali dole i da bi se haramili. I te žene i ti ljudi i njihove kćeri koje su predvladne naše čaršije i otiđu u Banja Luku i u Sarajevu, nema razlike. I stanimo da idemo imamo. Dođi u Bugojom, dođi u Zenicu, dođi u ovakvu jedan drugi. I stanimo onda, svugdje se isto nosi. Ne možeš raspoznat da tamo žive muslimani, a vamo da žive nemuslimani. I umjesto da se zabavimo o sebi, umjesto da kritikujemo takve pojave, šta mi radimo, Allahu ekber? Mi napadamo one djevojke koje nose marame, napadamo one koje nose one nikabe, one nosiš šta god hoće, volam, pusti je. Pa nije ona problem, neće Allah pitat nju što je stavila to. Pa i ove su stare, možda nosile nekada, ne nikab, nego nosile su peću i tako dalje, prije 40-50 godina i tako dalje. A to se je zaboravilo. To se je zaboravilo. Pa što smeta marama? Što smeta marama? Što napadati maramu? Pa jedno vrijeme se govorilo, kaže, homoinijevke, pojavile se neke homoinijevke. Žene koje se fino po šerijetu odijevaju, nose se i tako dalje. Zato moramo, ukoliko hoćemo, da osjetimo slast našega imana, slast našega vjerovanja, imati na umu ove tri stvari, da nam Allah i poslanik budu preći i draži od svega drugoga, da jedan drugoga između se volimo samo radi Allaha i ni od čega drugoga, i braćo i sestre, da mrzimo vraćanje u kufur kao što mrzimo vraćanje, odnosno bacanje u vatru. Samo da kažem još jednu stvar. Evo, skoro jedan naš kolega javnu isticu na Mimberi. Spomenuo, kaže, prolazi kroz čaršiju i kaže, vidi i sreta jednoga svoga džematliju, dakle čovjeka koji dolazi u džamiju. Sreta svoga džematliju, stoji sa jednim dolazim vakfu, Srbinom koji hoće da se vrati. Nek se vrati, čovjek imao svoju zemlju, imao svoju kuću, nema tu ništa strašno, ništa loše. Ne želimo da ičije prisvajamo, da ičije otimamo, ali ne bi ni svoje trebali da damo imamo. Vratio se, hoće da se vrati, ali nema ništa ružno i nema problema što on hoće da se vrati. Ali je problem u našem džematliji. Kakav problem? Kaže, ja nailazim pored njega, ono stoji sa njim, ja kažem selamu alejkum, a on kaže samo manu rukom, stid ga da pred njim kaže alejkum selam. Pa dragi moj Allah dželašanuhu, nisu se mi vratili, a mi već upravili onom načinom života kakvim smo živjeli prije rata. Pa koga se mi više imamo stide, braćo i sestre? Od koga se trebamo bojati, a koga više trebamo zazirati? Mi znamo šta smo sve u ovom ratu izgubili. To je stvarno katastrofa na ovoliki mal narod kao što smo mi 200.000 poginuli. Pa toliko hiljada ranjeni, pa toliko stotina hiljada raseljeni, pa toliko hiljada porušenih fabrika, kuća, džamija, svega ostalo. To je stvarno velika katastrofa za nas. Ali mogu vam reći da je još veća i teža katastrofa ukoliko mi poslije svega i dalje ostanemo ahmaci, pa ne budemo izvukli pouku i ne budemo promijenili način svoga života. Kako su? Vi stariji se ne razumijete u to, ali ovim mlađima da kažem malo. Kad pogledamo kartu Evrope i kad vidimo ovu Bosnu i Hercegovinu u kojoj žive muslimani, mi smo sa svih strana opasani smo krstovima. Kako su naši dede i naše nene i naše pradede i pranene opstale na ovim prostorima? Pa opstale su čuvajući svoju vjeru, ne dajući svoju vjeru, boreći se za svoju vjeru. Pa su sve kontra radile onome što su kafiri radili. Sve su kontra radile. Pa prije se nije dalo sjesti za sve golobar, je tako? Prije se nije dalo, hođe nisu dale prije u džamiju ljudima ulaziti golobar. A što nisu dali?
Pa nisu dali da bi se mi razlikovali od njih. Oni u svoje bogomolje kad ulaze, oni skidaju kape. Oni za svoje sofre kad sjedaju skidaju kape. A mi da ne bi izgledali oni, mi smo po svaku cijenu stavljali kapu i ako ništa maranicu neku i tako dalje i tako dalje. Nema grijeha klanjati goluba, to ne znate. Ja ne ružim ove koji su golubali danas ovdje, to apsolutno ih ne ružim. Ali hoću da kažem kako su ti naši stari imali mehanizme zaštite i mehanizme obrane od poistovjećivanja sa onima koji nisu muslimani. I samo jedna takva dosljednost, samo jedna takva beskompromisna borba za čuvanje islama, islamski običaj, adeta na ovim prostorima, rezultirali su da smo se mi održali na ovim prostorima. Molim uzvišnog Allaha da nam dadne snage da zbijemo naše redove. Molim dragog Allaha da nam raširi naša prsa prema našoj vjeri. Molim dragog Allaha da učvrsti naše korake na njegovom putu. Molim dragog Allaha da se susretnemo sa njim, a da on bude zadovoljan s nama. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. فاهدنا ورفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم.
uzvišeni i premilostivi Bože, stvaraoče svih svjetova, izvore i utoku života, gospodaru znanog i neznanog, dokučivog i nedokučivog, neka ti je hvala. Okupljeni u svijetu vječne kuranske istine, koju si uputio ljudima preko svog posljednjeg poslanika Muhammeda alejhi salatu wasalam, skrušeno ti se zahvaljujemo i smjerno te molimo. O svemogući Bože, učini nas dostojnim tvoje neizmjerne milosti, pa i ovaj naš nemlud ubroj u naša dobra djela. Premilostivi Bože, neka uzvišene kuranske ljepote obasvaju naše duše, oplemene naša srca, osvijetle naše životne staze. Pomozi nas svemogući Bože, da budemo onakvi kakvi pravi muslimani trebaju biti. Vjerni, pravedni, milostivi, kreposni, učeni i radni. Svemogući Bože, koliko si nas darova obdario, pomozi nam da se tvojim darovima koristimo onako kako ti želiš i voliš. Bože, jedini svemogući, ne dopusti da se zavaramo i zaboravimo ko smo i šta smo. Neka nam je uvijek na pameti da smo samo smrtni ljudi koji si ti stvorio i u kojem si ti život udahnuo. Bože, neka nam je uvijek na umu da nas čeka neznani dan smrti u kojem se ostavlja ova zemlja i sve što je na njoj, i rodbina, i blago, i vlast, i moć, i ugled. Pomozi nam, premilostivi Bože, da svoj ovozemaljski život uskladimo sa uzvišenim kuranskim istinama i časnim sunnetom našeg pejgambera. Premilostivi Bože, pomozi nam da svoj smrtni čas smireno dočekamo, kako ga dočekuju oni koji vjeruju u Tebe i koji su Tvoje zakone u srcu nosili, pod njima se ravnali i živjeli, i za koje si ti u Kur'anu Kerimu rekao, za njih nema straha i oni ne treba da se žaloste. Bože, učini nam život korisnim i plodnim, a smrtni čas i rastanak sa ovim svijetom lahkim. Neka nam posljednja misla i posljednje riječi budu da je jedan uzvišeni stvoritelj Allah Đelešanuhu i da je Muhammed alejhi selam Božji rob i Božji poslanik. Bože, blago nas uvedi u drugi obećani život u koji vjerujemo i koji očekujemo i budi na milosti na obećanom danu. Premilostivi Bože, skrušeno te molimo, u Kabulju sevapnom piši ovaj naš meludi šerif, koji prouči smo u spomen Boga miljenika i poslanika Muhammeda alejhi selam. Bože, obaspi ga svojim neizmjernim milostima, njega, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve njegove sljedbenike koji su živjeli i umirali svojim imenom u srcu. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun, ve selamun alal mursalin, velhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Pošto smo ovdje u komšiluku naših velikana, naših šehida, proučimo jednu fatihu pred duše svih naših šehida, posle billahi al-Fatiha. I na kraju hvala vam što ste imali strpljenja, nek vas Allah nagradi i ako ovdje dobro ne se vidjeli ovdje u